Uzvišavaću te, Bože moj, care moj, blagosiljaću ime Tvoje od veka do veka. Svaki ću te dan blagosiljati i hvalit ću ime Tvoje do veka i bez prestanka. Velik je Gospod i valja ga slaviti, i veličanstvo njegovo ne može se dosegnuti. Od kolena do kolena hvalit će dela Tvoja i silu Tvoju kazivati. O visokoj slavi Tvojega veličanstva i o divnim delima Tvojim razmišljam. Pripovedaće silu čudesa Tvojih i ja ću veličanstvo Tvoje kazivati. Hvalit će veliku dobrotu Tvoju i pravdu Tvoju pevaće. Podatljiv je i milosrdan Gospod, dugo trpi i velike je milosti. Dobar je Gospod prema svima i žalostiv na sva dela svoja. Neka te slave, Gospode, sva dela Tvoja i sveci Tvoji neka te blagosiljaju. Neka kazuju slavu carstva Tvojega i silu Tvoju pripovedaju, da bi javili sinovima ljudskim silu Tvoju i visoku slavu carstva Tvojega. Carstvo je Tvoje, carstvo svih vekova, i vlada Tvoja na sva kolena. Gospod prihvata sve koji padaju i ispravlja sve pognute. Oči su svih k Tebi upravljene i Ti im daješ hranu na vreme. Otvaraš ruku svoju i sitiš svašta živo po želji. Pravedan je Gospod u svima putevima svojim i svet u svim delima svojim. Gospod je blizu onih koji ga prizivaju, svih koji ga prizivaju u istini. Želju ispunja onima koji ga se boje, tužnjavu njihovu čuje i pomaže im. Čuva Gospod sve koji ga ljube, a bezbožnike sve će istrebiti. Hvalu Gospodu neka govore usta moja i neka blagosilja svako telo sveto ime njegovo, uvek i bez prestanka.